Atletski stadion u Novom Pazaru večeras je bila najveća ramazanska sofra u Evropi. Organizator tradicionalnog kolektivnog iftara je osnivač Sandžačke demokratske partije Rasim Ljajić, koji je ugostio više hiljada uvaženih gostiju. Iftar na atletskom stadionu tradicionalno se organizuje godinama unazad. Najveća i najbrojnija bošnjačka stranka Sandžačka demokratska partija tradicionalno je organizovala veliki juftar. Pokretač ideje organizovanja juftara i inicijator takvog tradicionalnog okupljanja je osnivač SDP-a Rasim Ljajić. Na atletski stadion došao je veliki broj ljudi koji su želeli da prisustvuju kolektivnom juftaru, pa se i ove godine okupio veliki broj postača na atletskom stadionu. Mnogo lijepo. Evo vidite, sama atmosfera govori sve. To je, nema riječi da kažem ovo što znači. Mubarek, mjesec Ramazana i Badeta, SDP organizuje zajedničko odruženje i iftare već tradicionalno. Bilo je prekida zbog korone, evo, hvala Bogu, nastavljamo dalje istim ritmom i ako Bog da, do vijeka ovako. Ne umijem objasniti kako je značajno, mnogo, mnogo, mnogo lijepo, hvala Allahu, da ga Allah nagradi i našeg Raska, da mu svako dobro dadne, ovo je mnogo lijepo, da se vidimo, a plus iftar, sve najbolje, stvarno. Mnogo dobro, mnogo fino. Stvarno da ga Allah nagradi i da mu da svako dobro i da se vidimo jednostavno. Ovo je bila i korona i nismo dugo vremena se skupljali ovako i stvarno mnogo fino. Prelijepo, ja sam prvi put, ali stvarno mislim da je ovo prava stvar. Ovo je ovako za sav narod, znači novopazarski, sandžački narod ovdje od velikog značaja. Znači da smo svi, što kažu, složni i da imamo neke ambicije, da i dalje na neki način širimo i bratstvo i jedinstvo, da pokažemo ljudima da se tradicije održavaju na jedan poseban način, da ostaju, znači, tradicionalne kao što su bile pre mnogo vekova. To je mnogo značajno za ovaj narod ovdje se pokupi da zajedno da se uftarimo. Svaka vrsta druženja je u svakom slučaju pozitivno druženje, pogotovo sa, još kad ima namenu i kad ima ovaj motiv, onda je van svake diskusije, van svake priče. Ovo je izvanredno, stvarno izvanredno i svaka čast i stranci i narodu koji su u toj stranci i tako. Izvanredno se to tiče. Hvala i na pozivu svakog ovog su pozvali. Ovo ne može da se ne svidi, ovo je mnogo lepo i zbog druženja i zbog... Inače, danas nemamo toliko vremena za izbijanje kafa i tako toga, pa bar ovako da se pokupimo sve. Prisutni su se složili da je druženje u vreme juftara veoma važno za sve posače i da je ideja Sandžačke demokratske partije da ovaj događaj postane tradicionalan veoma dobra. Mene prvi put ovdje dođem, ali dobro. Svi juftarimo zajedno, dobro. Pa lijepo je sakupljati bilo gdje, ali ovdje posebno. Super, odlično, nema šta. Svaki put da hoće doći, ovako bi bilo. Pošto smo mi u SDP svi ovako. E, hvala. Vi, gospodine, kako vam je ovdje? Dobro je, dobro je, sve je dobro. Koliko je značajno ovako okupljanje? Ovo je super druženje, lijepo, priroda, pravo. Ovo je odlično, neguje se bošnjački duh, tradicija, sve je lepo, vidite, ljudi su radosni, sve je super. Znači vrh, ovako u ovom broju da se skupimo, da se vidimo, da se pričamo i da znamo za kim smo. Značajno, znači da se skupimo, da se vidimo i tako. Veliki je ovo značaj za cijeli grad i za meštane, lijepo je okupiti narod na jednom mjestu, a pogotovo iftar steći se vapa i mnogo je lijepo za grad. Mislim da je vrlo značajno i vidjeti sami, okupilo se mnoštvo naroda, tu su i sportisti, i ljudi iz politike, i ljudi koji rukovode gradom, tu je i običan narod. Mislim da je ovo mnogo lijepo i da svake godine prerasta što veću tradiciju, ako Bog da. To je tradicija naša, to je uvijek značajno da se okupljaju, to je dan Ramazan, Merhameta, narod da se okupi što više, da se zbratimi, da se jedinstvo, da se napravi narodu kako se narod udalio. Ovo je, mnogo je značajno. Stvarno, ova iftarija ovde, svake godine ovo je preznačajno za naš komšiluk, za naš grad. Kao i svake godine, spojeno je moderno i tradicionalno, pa je se juftarilo na soframa kao u stara vremena.
Predsjednik Sandžačke demokratske partije Nihat Asanović je rekao da je ovo mjesec posta i badeta i beričeta, porodice i porodične vrednosti. Pa je najbrojnija bošnjačka stranka još jednom pokazala da je jedna velika porodica humanih, dobrih i časnih ljudi. Da prenesem selame svim muslimanima svijeta od Sandžačke demokratske partije, od našeg osnivača, lidera, gospodina Rasima Ljajića, koji je inicirao ovaj večerašnji juftar, i u moje ime da poželim da ovu zadnju heftu još svi zajedno ispostimo u zdravlju i veselju. Mjesec Ramazan, mjesec davanja, praštanja, ibadeta, mjesec sigurno, kažem, pojačanog društveno-socijalnog cijelog odnosa svih muslimana svijeta, i naročito jedan mjesec porodične neke harmonije, porodičnih posjećivanja. Mi smo večeras pokazali sa ovoliko ljudi prisutni koji su odazvali da smo jedna velika porodica dobrih, časnih, humanih ljudi koji su, evo, odazvali se večeras tu zajedno došli da juftarimo, i to je ona slast, ona draž Ramazana, da što više ljudi u isto vrijeme juftare, da svi se pogledamo, da se izučimo zajedno dovu i da krenemo, ko Bog da, i dalje i u bolje sutra. Vidite koliko je mladi ljudi, koliko je vremena se isto poslužilo, nevjerovatno da smo, tako kažem, potrefili da odradimo to. Zadovoljni ljudi, mi se, kažem, zahvaljujemo njima, zahvaljujem se i vama, medijskoj kući, koja nam sve ove večeri Ramazana priuštujete onako lijepe emisije, i mislim da ćete večeras preneti odavde ove utiske i ovih ljudi i nas organizatora. Kažem, da pristane ovako Bog, da zašto je nanijećeno, da Allah u Kabuli ovaj večerašnji juftar. I posebno bi se zahvalio svim ljudima koji su učestvovali u organizaciji ovog juftara, da on izgleda ovako kako je ovo izgledao, i da se viđamo ko Bog da i buduće i narednim juftarima. Ovo je tradicionalno i Sandžačka demokratska partija će dalje sigurno organizovati za sve prijatelje, sugrađane, simpatizere, članove i ove komšije ovdje blizu Cvjetovca. Juftar je najavljen pusnjem iz topa, ali je zanom. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.